obaveza je države Bosne i Hercegovine da primjenjuje dosljedno propise koji tretiraju ovu oblast, odnosno koji obuhvataju oblast nasilja u porodici, i kao takva Bosna i Hercegovina obavezujuća da obezbijedi jednak pristup uslugama svim žrtvama nasilja na području cijele Bosne i Hercegovine, kako kroz programe psihološke podrške, tako kroz programe medicinskog zbrinjavanja, odnosno medicinske njege i podrške, pravne podrške, ali na kraju ne najmanje važno i ekonomskog osnaživanja žena žrtava nasilja, kako bi zapravo na taj način bile ojačane i izašle iz kruga nasilja, pogotovo žrtve koje su zapravo, nažalost, u jednom većem postotku zbog ekonomske ovisnosti o počinitelju nasilja, odnosno partneru koji je nasilan prema njima, prisiljene da ostanu u nasilnom okruženju. Ja bih vas zamolila samo da danas iz ove sale ode poruka da je ovaj projekat tek kap u moru. Prema posljednjim pokazateljima, svaka treća žena u Bosni i Hercegovini je doživjela jednu formu nasilja. Prema posljednjem urađenom istraživanju, više od 50% žena u našoj vojsci je doživjelo nasilje. Sigurno svaka četvrta djevojčica na neki način se susrela sa nasiljem. Imamo povećanje od preko 20% prijava kućnog nasilja tokom korone. Žene su u najčešćem slučaju dobijale otkaze tokom korone i postale su ponovo ekonomski zavisne od jedne osobe. Znači, puno je razloga zašto bi današnji mart trebao, 8. mart trebao biti posvećen njima.